Mreža mladih iz Prijepolja i hor Ljiljan cjelina su prema angažmanima i djelovanju. Počeli su i Sinanbegove džamije, radili edukativne filmove, odličnu saradnju imaju sa Mokom iz Novog Pazara i dobro su poznati njihovi zajednički iftari u vrijeme Ramazana, kao i sa Međlisom Islamske zajednice Prijepolje. Također, posebna je i saradnja s Udruženjem Alijansa mladih, kao i Centra za zaštitu ljudskih prava i tolerancije Polimlje. Organizovali su i Međunarodnu naučnu konferenciju Uloga vjerskih zajednica u prevenciji nasilja i ekstremnih ponašanja. U svemu tome tu vidimo kao tu neku povezanost. Isto želio bih da se pohvalim kako imamo dobru saradnju sa ostalim mrežama mladi. Naprimjer, izdvojio bih mrežu mladi Gornji Vakuf, kod koje smo organizovali isto i posetu kulturno-znamenitosti kulturnih znamenitosti kao što je Šehijsko mezar i tako dalje. Oni su nas stvarno tamo jako lepo primili. Svaki pojedinac koji osjeća da ima potrebu da doprinese svom društvu na neki način i da jednostavno tu svoje, u skladu sa svojim mogućnostima i da kažem kompetencijama, znači može da učestvuje i doprinese, da kažem tome. Znači ima, kao što je Dina malo prije rekla, ima nas znači različiti branši, što apsolutno znači deluje na rezultat naših projekata i u tom smislu sama ta realizacija projekata je jako jednostavnija.